Ivana, hvala ti lijepa. Dakle, ja vjerujem da ćete se složiti da je ova tema najnezahvalnija. Govoriti o Hrvatskoj iz perspektive Europske komisije ili iskustava Slovačke, gospodina Meravija, odnosno Slovenije, gospodina Vaslea, zemalja koje su prošle na reformske procese, ja bih rekao, puno lakše nego govoriti o našem proračunu, odnosno o našim perspektivama iz naše pozicije. Tijek današnje rasprave nekako me navodi da zaključim da je u jednom i u drugom slučaju, u slučaju Slovačke i u slučaju Slovenije, ključna stvar za izlazak iz krize, odnosno za oporavak gospodarstva, bilo intencija, odnosno spremnost na reformske poteze, s jedne strane reformski potencijal, s druge strane kredibilitet koji je pritom izvršna vlast, odnosno vlada, imala. Povezano s tim, ja bih krenuo i apostrofirao bih, odnosno nadovezao bih se na pitanje nekog iz publike. U jednom trenutku pitali smo se jesu li objektivniji nalazi Europske komisije s jedne strane o povlačenju europskih fondova ili naši u Republici Hrvatskoj. Pa evo, moj prvi slajd u stvari govori o tome kako mi gledamo na stvarnost, a kako stvarnost zaista izgleda. Ovdje su projekcije stopa rasta bruto domaćeg proizvoda od 2012. godine na ovamo, koje su bile korištene kod priprema naših proračuna u posljednjih nekoliko godina. Dakle, ovi crveni stupići su projekcije s kraja 2012. U 2013. prognozirali smo rast od 1,8 bruto domaćeg proizvoda, u 2014. 3%, u 2015. on je trebao iznositi 3,5%. To je projekcija proračuna za 2013. godinu. Onda smo u 2013. prognozirali da će rast u 2014. iznositi 1,3%, da će u 2015. iznositi 2,2%, a da će u 2016. iznositi 2,5%. Ja bih svakako naglasio da su projekcije za proračun iz 2015. godine kojima danas baratamo možda najbliže istini. Naime, kao što vidimo, za 2015. prognoziran je rast od 0,5%, za 2016. 1,3% i 2017. 1,5%. Nažalost, i ove su prognoze s obzirom na projekcije Europske komisije preoptimistične, međutim, najbliže su stvarnosti u odnosu na cijelo razdoblje proteklih nekoliko godina. Što hoću reći? Znači, ključna i, ja bih rekao, presudna stvar općenito u donošenju mjera, odnosno provedbi ekonomske politike, biti objektivan i realan. Ali toga nam je u posljednjem razdoblju, ja bih rekao, dosta nedostajalo. Kako se to odrazilo na naše javne financije? Podaci o našem dugu, mislim da ih je gospodin De Rosa već na samom početku predstavio. Mi smo 2012. godine završili sa 64% udjela duga u bruto domaćem proizvodu. 2016. planira se da će taj dug iznositi 89%. S obzirom na stope rasta bruto domaćeg proizvoda, odnosno na pad BDP-a u ovom razdoblju na koje se odnose podaci, to je i na kraju krajeva i očekivano. Naš rast je premalen da bi se refinancirao dug, vidjet ćemo nešto kasnije nešto na tu temu, i u tom kontekstu ne možemo očekivati baš najsretniju situaciju, posebice iz perspektive mastriških kriterija za koje znamo da su na 60% javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. Budući da će Hrvatska sigurno u jednom trenutku pokušati ući u eurozonu, smanjiti valutni rizik, ali na kraju krajeva na taj način dodatno stabilizirati ekonomiju, ovakvi podaci vezani uz javni dug, odnosno uz deficit proračuna, definitivno nam ne daju za pravo veseliti se. Ostaje još puno posla. Deficit proračuna, postignuti deficit i projekcije Europske komisije govore o konstantno deficitu proračuna koji je veći od 5% bruto domaćeg proizvoda. S druge strane, projekcija Ministarstva financija krajem prošle godine govorile su u smjeru pada tog deficita u 2016. tek na 3% bruto domaćeg proizvoda, čime smo trebali ispuniti kriterij deficita u kontekstu mastriških kriterija. Nažalost, trenutni pokazatelji, odnosno situacija sa hrvatskim proračunom, nije ni blizu
ovih razina o kojima, koje želimo, ajmo to tako reći. Ono što posebno intrigira iz perspektive trenutne situacije je činjenica da ministar financija naglašava da je deficit u prvih 10 mjeseci ove godine bio znatno manji i iznosio tek 10 milijardi kuna, a da će u stvari u 12. mjesecu doći do eskalacije javnih rashoda. Ta neartikuliranost sama po sebi je iz perspektive kredibiliteta koji zemlja treba izgraditi u odnosu na strane investitora vrlo problematično. Međutim, ostavimo to po strani. Gdje, odnosno na koji način dalje? Znači, proračun, odnosno fiskalna politika, kao i drugi segmenti ekonomske politike, trebali bi barem u jednom svom dijelu imati razvojni karakter. Nažalost, razvojni karakter domaćeg proračuna jednostavno je nestao pod pritiskom kamata koja Hrvatska danas, odnosno sutra, plaća na svoj javni dug. Ovo su projekcije Eurostata. U kumulativnom iznosu od 2012. do 2016. Hrvatska će na ime kamata po javnom dugu platiti 60 milijardi kuna. Mi govorimo o pola proračuna iz današnje perspektive. Ta brojka je frapantna u stvari. U kontekstu razgovora o ovakvom stanju javnih financija, sasvim je u stvari onda normalno, da loše stanje javnih financija s jedne strane, recesija s druge strane, dovode u pitanje kredibilitet ukupnog ekonomskog sustava, koji je jasno doveden u pitanje od strane rating agencija. Naime, u zadnjih nekoliko godina Hrvatskoj je, kao što znamo, nekoliko puta smanjen kreditni rating. Cijena kapitala u kontekstu toga na naš dug, malo prije smo vidjeli podatke Slovenije, čini mi se da ste negdje na 2% trenutno. Hrvatska se zadnji put zadužila, odnosno ove godine se zadužila po 4,5%. Naš CDS je znatno veći od svih evropskih, naravno izuzev Mađarske u ovom slučaju, odnosno Grčke. I u tom kontekstu kredibilitet ekonomskog sustava i naših perspektiva je vrlo doveden u pitanje. I naravno, upravo imajući to na umu, postavlja se pitanje što će se dogoditi 2015. godine s obzirom na stanje naših javnih financija i projekcije nultog rasta. Naime, mi se sad nalazimo de facto u jednom začaranom krugu. Znači, recesija, odnosno pad ekonomske aktivnosti, nužno vodi do deficita, ti deficiti nužno vode do gomilanja javnog duga, a sve to zajedno nužno vodi do pada kreditnog rejtinga. Pad kreditnog rejtinga nužno vodi do rasta cijene kapitala, a rast cijene kapitala sam po sebi onemogućava veću konkurentnost gospodarstva u odnosu na strana gospodarstva. I taj krug jednostavno se mora prekinuti. Sad se postavlja pitanje što iz perspektive fiskalne politike možemo učiniti. Ono što bih ja naglasio, odnosno to je neko moje viđenje trenutnog stanja u posljednjih nekoliko godina. Nažalost, u Hrvatskoj, s obzirom na komunikaciju, ali isto tako i na brojnost mjera, u posljednjih nekoliko godina ključni moment u ukupnoj ekonomskoj politici predstavlja Ministarstvo financija i fiskalna politika. To jednostavno ne smije i ne može biti tako. Zašto? Zato što postoji čitav niz drugih politika koje bi trebale doprinijeti gospodarskom rastu, odnosno izlasku iz krize. Kod nas to nije evidentno. Imajući na umu činjenicu da je ovo ipak priča o fiskalnom momentu, ovdje je navedeno u stvari potencijalni mogući izlazi iz ove situacije. Naime, fiskalna konsolidacija u nekom sustavu moguća je na tri načina. To kaže teorija, to sad već nije praktično izlaganje. Znači, s jedne strane možete konsolidirati javne financije ukoliko postignete gospodarski rast, s druge strane ukoliko smanjite javne rashode i s treće strane ukoliko povećate poreznu presiju. To su tri načina koja ili njihova kombinacija koja vode ka smanjenju deficita, a u perspektivi onda uz relativno uz dovoljne stope rasta i do smanjenja javnog duga. Međutim, o smanjenju javnog duga mislim da u ovom trenutku ne treba niti govoriti. Kad govorimo o javnim rashodima,
Ovdje je prikazana struktura rashoda naše opće države do 2012. isprika za 2013. godinu. Se nisam snašao u dosta kratkom vremenu s podacima, međutim vrlo je slična situacija. Ono što svakako želim naglasiti jeste iznos rashoda opće države, odnosno udio rashoda opće države koji se odnosi na A kamate, o kojima sam već govorio. Znači on od 2002. godine, kada je iznosio 4,2%, porastao je u 2012. godini na 6,4%, a sada, odnosno 2014. godine, odnosno 2015. godine, to će biti već oko 10% proračunskih izdataka. S druge strane, nasuprot tome, izdaci za nabavu nefinancijske imovine, to je upravo onaj razvojni dio proračuna, se iz 2004. godine, kada su iznosili 10,8%, konstantno smanjuju i 2012. godine iznosili su tek 3,8%. Ove godine oni će biti na razini od oko 2%. Gdje su nestali razvojni rashodi? Nestali su u pravilu u rashodima za kamate po javnom dugu, A, i B, u mirovinama. Znači, kategoriji koja iz perspektive funkcioniranja našeg sustava danas je vrlo teško promjenjiva. Zašto je to tako? Znači, Hrvatska danas egzistira uvjetima 1.200.000 umirovljenika i 1.400.000 radnika. Znači, odnos radno aktivnog stanovništva koje radi i umirovljenika ispod 1,2:1. U tom kontekstu naš kombinirani sustav, kao i većina onih u Europi, naš kombinirani sustav potpuno je doveden u pitanje i on ne može financirati sam sebe, imajući to na umu, a i činjenicu da su mirovine indeksirane, mi jednostavno svake godine i broj umirovljenika je sve veći. Tu sad valja da pridodati činjenicu da baby boom generacija tek sad kreće u mirovinu. Mi imamo situaciju u kojoj će izdaci za mirovine u narednim proračunima biti sve veći, uzimat će sve veći udjelo u strukturi rashoda opće države i u tom kontekstu na to se jako teško može utjecati. Jedna od ideja, odnosno reforme drugih sustava, pokazale su da se u tim sustavima, da se u kontekstu smanjenja pritiska na proračune išlo i na smanjenje mirovinskih izdataka. Međutim, što se događa u Hrvatskoj? Znači, naša realna slika govori u prilog tezi da su naše mirovine već danas, kada su na 40% prosječne neto plaće, na vrlo niskoj razini. I daljnje smanjenje, barem po mom osobnom mišljenju, je vrlo, vrlo teška odluka. Pitanje je u stvari da li je moguće. Toliko o strukturi rashoda opće države, odnosno o smanjenju rashodovne strane. Ukoliko do njega i dolazi, znači ukoliko dolazi do smanjenja proračuna, on se treba tražiti u reformskim zahvatima. Nešto kasnije ću reći nešto na tu temu. Kad govorimo o povećanju porezne presije kao mogućoj ideji fiskalne konsolidacije, ovdje je prikaz poreznog klina ukupnog opterećenja, u stvari rada porezima i doprinosima u zemljama Europske unije. Hrvatska se nalazi na nešto više od 41%, pri čemu je u Hrvatskoj dosta značajan doprinos zaposlenika, kao što vidimo, i poslodavaca. U kontekstu tog poreznog klina, svi iznosi iznad 40%, barem tako mišljenje vlada, su u stvari već relativno visoko porezno opterećenje, odnosno predstavljaju visoko porezno opterećenje rada. U tom kontekstu postavlja se pitanje kako i na koji način dodatnim opterećenjem povećati porezne prihode. Nemoguća misija. Kad govorimo o drugim vrstama poreza, oni ovdje nisu navedeni. Opća stopa poreza na dodanu vrijednost u Hrvatskoj u ovom trenutku iznosi 25% i u tom kontekstu se nalazimo u samom vrhu zemalja Europske unije. Daljnje povećanje PDV-a, barem prema mišljenju većine stručnjaka, vodilo bi smanjenju poreznih prihoda u kontekstu smanjenja jednostavno potrošnje.
Kad govorimo o porezu na dobit u Republici Hrvatskoj, on u ovom trenutku iznosi 20% i u segmentu tranzicijskih zemalja jedan je od viših razina stopa poreza na dobit. Primjerice, zemlje u okruženju poput Srbije, Crne Gore i nekih drugih imaju znatno niže stope poreza na dobit. Postavlja se pitanje onda da li se i u segmentu porezne presije može stvoriti preduvjet za fiskalnu konsolidaciju. Ukoliko oni postoji, on je u stvari, taj manevarski prostor je vrlo, vrlo ograničen, odnosno malen. Dakle, ako se vratimo nekoliko slajdova prije, od ta tri načina ono što nam preostaje očito se svodi na prije svega pokušaj da Hrvatska cjelovitim programom gospodarskog oporavka postigne pozitivnu stopu rasta bruto domaćeg proizvoda. Naravno, da je to moguće učiniti jedino ukoliko i mijenjamo strukturu gospodarstva i na neki način izađemo iz ovog, pokazalo se, vrlo lošeg ekonomskog modela u okviru kojeg već 20 i nešto godina funkcioniramo. Reformski potezi nužni su u ključnim sektorima, to je sasvim jasno, prije svega u sektoru zdravstva, u sektoru obrazovanja, u sektoru javne uprave. Znači, nijedan ključni sektor u Hrvatskoj ne može biti lišen pokušaja da se poveća njegova efikasnost, odnosno da se smanji trošak po jedinici proizvoda. Ajmo to tako reći, jeli? Ekonomski. Kad govorimo o obrazovanju, iskustva, najuspješnije u ovom trenutku europske ekonomije govore o nužnosti uvođenja dualnosti, odnosno sustava dualnosti u obrazovni sektor. To je ono o čemu bi trebalo eventualno težiti u tom kontekstu. Kad govorimo o sektoru zdravstva, svi u Hrvatskoj su svjesni činjenice da uslijed neuređenosti odnosa, cijena, kako usluga, tako i lijekova i općenito jednog kaosa koji vlada u našem zdravstvenom sustavu, u tom sustavu jednostavno novac curi i u tom kontekstu postoje sigurno mogućnosti racionalizacije sustava i smanjenja njegovih troškova. Osim reformskih poteza, ono na čemu apsolutno treba raditi je poboljšanje investicijske klime, odnosno povećanje kredibiliteta Hrvatske u očima stranih investitora. Kako, na koji način? Tu na samom kraju mislim da se netko i odgovornika u jednom trenutku apostrofirao je Global Competitiveness Index, odnosno Doing Business. Neovisno o kojem indeksu se radi, Hrvatska je u okviru svih procjena suočena sa kritikom vrlo neefikasne javne administracije, ogromnih zahtjeva u kontekstu prije svega pokretanja posla, dobivanja dozvola itd. itd. To su reformski potezi koji u pravilu koštaju vrlo malo, ukoliko se provedu na konzistentan način u tom sektoru. Kad govorimo o pokretanju gospodarskog rasta, vidjeli smo danas podatke o 10,7 milijardi eura koje Hrvatskoj stoji na raspolaganju od 2011. godine. Kad bi se to podijelilo jednoliko po godinama, to je negdje, govorimo o iznosu koji je negdje oko milijardu i pol eura. Milijardu i pol eura iz perspektive hrvatskog bruto domaćeg proizvoda je 3% BDP-a. Govorimo samo o iskorištenim fondovima Europske unije. Da li je moguće povećati taj apsorpcijski potencijal? Ja držim da jeste. Možda netko ima drugčije mišljenje. Međutim, ta sredstva ne bi bila predviđena, posebice ukoliko gledamo iskustva nekih drugih zemalja, primjerice Poljske, da Europska komisija ne smatra da se veći dio tih sredstava od strane nacionalnih ekonomija ne može apsorbirati. Konačno, u Hrvatskoj je dugo vremena prevladavala paradigma u kojoj je pokretač ekonomskog razvoja država. Ta paradigma se polako u većini zemalja oko nas, Europske unije, napušta. Mislim da je vrijeme da se apsolutno da do znanja u nekom narednom razdoblju da ključni pokretač ekonomije mogu biti poduzeća, prije svega malo i srednje poduzetništvo. Primjeri zemalja koje su fenomenalne reference to jako dobro pokazuju. Savezna Republika Njemačka, još jednom ću ponoviti kao ekonomski lider,
naravno u nešto različitim uvjetima, to dokazuje na najbolji mogući način. Njihov projicirani deficit za 2015. godinu prvi put nakon 1969. godine je 0%, što je nešto o čemu mi iz naše perspektive možemo jedino sanjati. Ukoliko se sve ovo o čemu sam govorio ispuni, apsolutno postoji podloga za prelazak Hrvatske na jedan novi način funkcioniranja, jedan novi model, model socijalno-tržišnog gospodarstva koji iskreno ja osobno svim srcem zagovaram. Znači, gospodarstvo koje je prije svega orijentirano na proizvodnju, na izvoz, naravno, i u tom kontekstu ima državu kao suport, kao podlogu prije svega u regulatornom okviru da bilo kakva devijacija u odnosu na taj put razvoja poduzetništva bude izbjegnuta. Sad na samom kraju postavlja se pitanje uloge fiskalne politike kao čimbenika stabilnosti i dugoročno održivog rasta u uvjetima takvog socijalno-tržišnog gospodarstva. Profesor Šimović bio je ovdje malo prije, kolega Deskač Krbić i ja, napravili smo jedan rad ograničenja fiskalne politike u kontekstu povećanja konkurentnosti protekle godine i u stvari fiskalna politika promatrajući s te perspektive može odraditi vrlo zgodnu ulogu kako u kratkom, tako u srednjem i dugom roku. O čemu se konkretno radi? U kratkom roku ono što svakako temeljem visine fiskalnih multiplikatora trebalo bi postići je orijentirati proračun što je više moguće na produktivne rashode koji imaju najveće multiplikativne učinke. Prije svega na kapitalne investicijske rashode. Naravno, koliko je to moguće. Međutim, u kontekstu situacije u Hrvatskoj, velik potez, odnosno vrlo bitan potez, bila bi uspostava sustava za upravljanje javnim dugom. Znači, Hrvatska je zemlja čiji javni dug u ovom trenutku prelazi 250 milijardi kuna. Hrvatska je zemlja koja nema agenciju, odnosno jasno definiran ured za upravljanje javnim dugom. Hrvatskim javnim dugom upravlja tek nekoliko ljudi u okviru Ministarstva financija. Ja vjerujem da su iskustva drugih zemalja, kako Slovenije, tako i Slovačke, puno drugčija. Primjerice, u Turskoj javnim dugom upravlja agencija sa 250 ljudi. To je zanimljiv podatak. Osim toga, u kratkom roku moguće je postići takozvano realno proračunsko planiranje s ciljem prije svega jačanja kredibiliteta države u očima investitora. Kako, na koji način? Pa Hrvatskoj se jednostavno ne smiju događati situacije u kojima će se stopa rasta bruto domaćeg proizvoda u sljedećoj godini promašiti, odnosno podbaciti za 6 puta. To apsolutno nema smisla. Kad govorimo o srednjem, odnosno dugom roku, postizanje gospodarskog rasta preduvjet je, odnosno pretpostavka da fiskalna politika da dodatni doprinos u stabilizaciji prije svega fiskalnih, a onda i ekonomskih uvjeta, kroz smanjenje javne potrošnje, prije svega u segmentu takozvanih neproduktivnih rashoda. Najneproduktivniji rashod u pravilu, brojne istraživanje govore u tom smjeru, jesu subvencije. U kontekstu afirmacije produktivnih javnih rashoda, pozornost svjetske ekonomske javnosti u pravilu ide u smjeru financiranja obrazovanja, aplikativnih istraživanja primjerice, u okviru R&D-a i zdravstva. E sad, kakvog obrazovanja? Obrazovanja koje kreira radnu snagu koja je u skladu sa potrebama tržišta. Sad se možemo vratiti na onaj princip dualnosti Savezne Republike Njemačke. Kakvog zdravstva? Efikasnog zdravstva. I jedno i drugo preduvjet su razvoja neke zemlje. Dugoročno održivog, naravno. Kad govorimo o poreznom rasterećenju, o poreznom rasterećenju rada, ono bi se u pravilu trebalo odnositi na osobe sa nižim dohocima. Zašto? Zato što je pokazano je u stvari da osobe s nižim dohocima u pravilu kupuju
osnovnu košaricu dobara i usluga, a ta osnovna košarica dobara i usluga je usko vezana uz domaću proizvodnju, dok viši dohodci u pravilu kupuju nešto luksuznija dobra, a ona su vezana uz uvozne kategorije. I konačno, u srednjem i dugom roku Republika Hrvatska, iako tu svakako treba imati na umu statistike, znači u ovom trenutku prosječna veličina države na razini Europske unije, odnosno udio države u BDP-u je negdje na 48-49%. U Hrvatskoj je to 45%. Mi ni na koji način ne probijamo statistiku. Međutim, zemlje koje su uspješno provele svoje ekonomske reforme išle su u smjeru smanjenja uloge države u brutodomaćem proizvodu. Pa bi onda to trebala biti intencija Hrvatske u nekom srednjem roku. Evo toliko o stanju i perspektivama. Hvala vam lijepa.